Opozicione stranke i grupa građana zbog krize žele da koriste novac penzionog fonda. Ta inicijativa o povlačenju 30% ušteđevine ima podršku dela građana Kosova. Svakako, sad je pravo vrijeme. Ljudi treba imati pravo da povuku novac koji su sami štedili za penziju, a koji im je sada u vrijeme krize naročito potreban. Zašto ljudi ne bi koristili štednju iz penzionog fonda? To je njihov novac. Sa druge strane su oni koji se protive inicijativi. Kažu da je novac najpotrebniji u trećem životnom dobu. U cijelom svijetu ljudi štede za starost. Mi nemamo ni sada, a radimo. Niko ne zna hoće li moj sin imati dovoljno novca da se brine o meni. Naravno da ne treba potrošiti penzioni fond. Ja sam protiv toga jer treba štediti za starost kako bismo imali bolji i dostojanstven život. Inicijativa je stigla i u Skupštini Kosova. Opozicija podržava usvajanje zakona kojim bi se građanima omogućilo da povuku 30% sredstva iz penzionog fonda pre 65. godine života. Sa tim ciljem nedavno je održani protest. Kada su počela poskupljenja osnovnih životnih namirnica, ljudi su se suočili s velikim teškoćama. To je razlog što je pokrenuta ideja o povlačenju 30% štednje iz penzionog fonda. Procedura je odugovlačena. Do sad smo održali samo jedan protest, a u buduće i u koordinaciji s opozicijskim strankama protesti će biti nastavljeni. Protiv su se izjasnili poslanici vladajućeg pokreta Samoopredeljenje. Premijer Albin Kurti ističe da neće dozvoliti rušenje penzionog fonda. Kaže da je vlada već uvela mere kako bi se ublažile posljedice rasta cena životnih namirnica. Mi smo prva generacija koja može živjeti dostojanstveno u poznim godinama. Naši roditelji, a ni njihovi roditelji, nisu imali tu priliku. Mi smo prva generacija koja to može, a sada vidimo da se traži povlačenje novca iz penzione štednje, što je potpuno iracionalno. Ekonomski analitičar Safet Grđaliju kaže da su mere za ublažavanje ekonomske krize neophodne, ali je protiv toga da se potroši novac namenjen za penzije. Ideja o tom povlačenju novca dolazi od opozicije i u tom kontekstu daleko više farba na političkom inicijativu nego realnom socijalnom i ekonomskom podrškom. Mislim da je to velika je to opasnost za građane Kosova, jer ako se povlači taj novac, povlači se u vrijeme inflacije, povlači se u vrijeme kad na Kosovo danas imate 11,2% stopu inflacije. I ako znate drugu činjenicu da 90% svega što se može naći na tržištu Kosova je uvezeno, onda možete zamisliti da taj novac bi bio osuđen unaprijed da bude izvezen kao gotov novac za uvoz skupe robe. Nezadovoljni, opozicija i grupa građana najavljuju nastavak protesta. Fond penzione štednje iznosi više od 2,3 milijarde evra, ali od ukupno 630 hiljada otvorenih računa na 92% ima manje od 10 hiljada evra. Avni Ahmetaj, Al Jazeera, Priština.